Na svečanom prijemu u Gradskoj galeriji danas u povodom Dana Republike uručene zahvalnice privrednicima za uspješno poslovanje, zapošljavanje, društveno odgovoran rad i podršku humanitarnim akcijama. Istaknuto je da u Bijeljini trenutno djeluje 1000 privrednih subjekata i 2000 preduzetnika. Privreda je ta koja može sigurno očvrst temelje Republike Srpske, privreda je ta koja može omogućiti da opstanu ljudi i ostanu na ovim prostorima i zato smo mi sav ovaj dan posvetili upravo našim privrednicima. Danas smo dali 9 zahvalnica, priznanja za naše privrednike, a da smo htjeli mogli smo i 29 i više, zato što zaista naš grad ima jako razvijeno preduzetništvo, jake razvojene privrednike. Ove godine nagrađene su firme PAS, Phoenix Pharma, ZP Commerce, Etno Selo Stanišići, Gala Medica, Gama S, zanatska radnja Bravarija, frizerski salon Milan, kao i firma VS Commerce, koja se bavi drvopreradom i transportom već 13 godina. Jedna kombinacija dva posla koji nam omogućavaju da budemo konkurentni kako na domaćem, tako i na evropskom tržištu. Zapošljavamo oko 100 radnika plus minus, zavisi od sezone. Ovom prilikom pohvaljeni smo od strane grada Bijeljina, prepoznati kao neko ko je perspektivan, ko iz godine u godinu bilježi dobre rezultate i to nam je svakako čast i ponosni smo na to. Nadam se da ćemo tako i nastaviti. Planovi su da pokušamo da se iz ovog jednog nivoa poluprerade drvenih proizvoda podignemo na finalizaciju, što se nadam da će u narednom periodu i biti, kako bismo zaposlili još više radnika i bili još konkurentni na evropskom tržištu. Pred početak prijema odata je počast junacima koji su dali živote za slobodu srpskog naroda i odbranu Republike Srpske. A vijence i cvijeće na spomenik braniocima položili su gradski čelnici, odbornici, narodni poslanici iz Bijeljine, predstavnici boračkih kategorija, Ministarstvo unutrašnjih poslova i vojske.